Programom obnove objekata javne namene na teritoriji grada nakon poplava 2014. godine, most u Bresnici uvršten je u prioritete za hitnu sanaciju. Grad Kragujevac je izradio projektno-tehničku dokumentaciju i sada se samo čeka da se završi proces javne nabavke i izbor izvođača radova, koji je zakazan za 31. maj, kako bi radovi počeli. Kompletno rušenje mosta i kompletna izgradnja nove konstrukcije mosta. Ovaj most je vrlo značajan za komunikaciju, jer jedina je komunikacija sa selom mesne zajednice Bukurovac, Jabučije, Trmbas i tako dalje. Znači, još jednom ističem, kompletna kompletna potpuna izgradnja novog mosta. Pored mosta u Bresnici, u istom periodu radit će se i most na Grošničkoj reci. Ukupna vrednost investicije je 39 miliona dinara, od čega je 15 miliona opredeljeno za most u Bresnici, a 24 miliona dinara za most u Grošnici. Sredstva su obezbeđena iz Fonda solidarnosti Evropske unije, a rokovi za korišćenje sredstava su ograničeni. Rokovi su veoma kratki, to još jednom naglašavam, jer ova sredstva moraju biti potrošena do 15. oktobra ove godine, s tim što bi okončena situacija za ovaj objekat morala biti ispostavljena najkasnije do 29. avgusta tekuće godine. Kako je najavio načelnik odeljenja za vanredne situacije, očekuju da Republička kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima u narednom periodu odobri sredstva i za regulaciju reke Srebrenice u Stragarima i potoka u Beloševcu, kao i sanaciju klizišta u Vinjištu, za što je potrebno oko 100 miliona dinara.